Dobrodošli u novo izdanje emisije Zdrav život. Gost današnje emisije je magistar farmacije Nada Cerović. Dobrodošli u emisiju. Hvala lijepo što ste me pozvali i sada pozdrav vama i gledalcima vašeg televizije. Evo za početak nam recite šta je to farmacija? Pa možemo dati definiciju pa da to bude nam nekako uvod u naš dalji razgovor. Farmacija, u stvari grčka reč, farmako znači lijek. Mogla bi se definisati kao zdravstvena struka medicinskih i hemijskih nauka kojima je zajednički cilj obezbjeđenje adekvatno ljekovitog preparata bezbjednog i efikasnost. Opsijek farmaceutske djelatnosti nije samo u onom tradicionalnom pripremanju i izdavanju lijeka, postoji mnogo savremeniji pristup tome, a to je pacijent pod broj 1, razgovor s pacijentom, klinički farmaceuti koji su sve više ovaj, zastupljeni našim klinikama i mnogo važni i bitni, koji prate znači a, a, kliničko, o, u stvari prate bezbjednost i efikasnost lijeka od davanja do krajnjeg ishoda terapije i daju također informacije o lijeku. Iz ovoga bi se mogao, mogla kao izvesti jedna definicija šta je to farmaceut. To je u stvari stručnjak za terapiju lijekoma i profesionalni učesnik u sistemu primarne zdravstvene mreže. To bi bila kao jedna definicija. A, Širok je pojam, širok je krug zaposljenja farmaceuta. Znači, od bolnica, to su farmaceuti bolnički, apoteka, to su najčešće zastupljeni, gdje sam ja mm -hmm. radim, u apoteci. Znači, farmaceuti biohemičari koji radi u laboratorijama, farmaceuti koji radi u fabrikama, koji moraju provoditi proizvođačku dobru praksu. Farmaceuti a, koji provode dobru distributivnu praksu, to su u vele drogerijama, već sam pomenula u laboratorijama, znački, znači klinički farmaceuti koji sam već pomenula u bolnicama a, i farmaceuti koji provode dobru apotekarsku praksu, to su ovi koji su najčešće u apotekama. Zašto ste se vi odlučili za o, ovo zanimanje, odnosno baš za farmaciju? A ja sam završila srednju farmaceutsku školu u Sarajevu i u tim godinama pojam je bio bijeli mantil i apoteka. Ja više ništa nisam znala o tome. Apoteka je mjesto u kome je uvijek sve ono pod konac, znači, čisto, jeste, mirno. Da, znači jeste kao pojam tišina, mir, čistoća. Kao ako bi rekli kao čistoku apoteci. Da. <laughs> farmaceutsku u srednju završavam u Sarajevu i otvara se farmaceutski fakultet u Sarajevu. Ja sam treća generacija koja opisuje 75. godine. Znači ispred mene su izašle dvije, tako da sve moje kolege, prethodni studenti koji nama bili su na mojoj godini asistenti i tako da u stvari farmacija nimalo nije ovaj, lagan fakultet. Ali mora se voljeti, je li tako? Ali se mora voljeti i ono što volite želite, to je i Ovaj, završite. Tako da sam ja, znači, uh, voljela to, željela i završila. I nije vam bilo teško ništa kada ne, je pitanje ovaj ne. posao? Ne, i dan danas volim taj posao i dan danas je taj bijeli manti apoteka, pacijent nešto što mene ispunjava. Da li ste počeli odmah raditi nakon fakulteta? Ne, nažalost u apoteci ne. 79. sjećala se, diplomirala sam Godno danas nisam imala zaposlenje jer i tada je bio problem za posao kao i danas. Samo su bile državne apoteke, nije bilo privatnih... Bez obzira što ste bili treća generacija? Bez obzira. Znači nije bilo ni privatnih apoteka. Na moju sreću i neki još moji kolega i kolegica, od prvog okolbda 80. nas prime u Bosna lijek, farmaceusku kuću lijekova da. u kojoj provodim 11 i nešto godina sve do izbijanja ovog rata. I radila sam kao samostalni referent na izvozu lijekova za zemlje bivše Sovjetskog sajza. Mnogo iskustava sigurno uh, sa, u radu. Pa u jeste, I to, i to je mnogo iskustvo, veliko iskustvo u pitanju izvoz lijeka, ali to su, iskreno da budem, komercijalni više poslati. Da, i onda dolazite ovdje, od oh, 92. E, ondaž, radite 92. na Palama. Od 92. izlazim na Pale kao i većina nas javljam se u ratnu bolnicu Koranu Pale kod popularnog ili koga vrlo cijenim, nažalost nije među nama, magista Rebrača, kome odlazim i negdje, to je bio kraj septembra, mislim 30. septembar. Pitam ga da li magista Rebrača ima posla za mene, kratko se predstavim, ja sam farmaceut, njegov odvor gdje ste bili do sada kolegice, dođete do sutra. I cijelo vrijeme, znači, a, provodimo u toj improvizovanoj apoteciji u ratnoj bolnici. Tu se stiče također veliko iskustvo sa mojim kolegama, farmaceutskim tehničarima, jer to je timski rad. Uh, humanitarni pomoć su velike, treba što više lijekova prevesti, znači koristite s knjige, već nešto smo imali rote njemačku listu, čitate generičko ime lijeka i tako stičete jedno veliko iskustvo što se tiče generičkog naziva lijeka, kako ja, tako i većina ostali koji su radili. Da, Be, da. da recite. A, Završetkom to ćemo skrati. Znači, iz bolni, ratne bolnice prelazim u državnu apoteku Pale, ratno predstavnictvo marta 95. Imen je Nadu Cerov za direkta apoteke. Znači, uzmi ili ostavi <laughs> sa dva svoja tehničara, farmaceutska koji su radili prije rata tu. U... Prihvatam se toga, hrabro sada sa, kad, sa ovog stanovišta. stanovišta ja. Kad razmišljam, hrabro sam to uradila. Ali želite da radite u svojoj struci i da radite ono za što ste se školovali. Danas ste sinonim apoteke, odnosno prepoznatljiva je apoteka, po vama i vi po apoteci, je tako? Ha, recimo da je tako. To nek drugi kaže. Posebno ovdje kod, kod vašeg sugeđenja. To ne kažu drugi, a ne ja. E, ka, dalje slijedi, dakle, razvijanje te apoteke tako u falama? Tako je, tako je razvijanje koja je, onaj, znači, počinjemo nas tri... Idemo nekom uzlaznom, što bi rekli, putanjom, trudimo se, borimo se. Kako je se. tad bilo sa nabavkom lijekova, s obzirom da je to neko vrijeme bilo, kada je sve bilo nedostižno, čak se i pravili neke medikamente, odnosno lijekove, da, kreme, oseone? Da, se, jeste, vrlo teško. Tada smo, išla sam ja lično sa tadašnjim prijeznikom opštine Pale, mislim da je bio gospodin Starčević, u nabavku u zvornik, opština kao osnivač pomogla je u finansijskom dijelu. Tada su bile, mislim, čak i ono, blokade na Drini, pa su mnogi naše firme, Jahorinka, Sumbulovac, Famos, koliko sjećam Koran, nisu mogli ostvariti svoje potraživanja, pa smo to kompenzirali oni su plaćali, znači sva potraživanje Srbije su kompenzirali za ove lijekove koje smo mi kao apoteka uzeli u zvorniku, ne u našem dijelu zvornika, već u, u srbijanskom. Tako je da je bio početak, ta prva a, nabavka lijekova u pale. Onda iskreno da budem, uz, našla sam jedan stari registar lijekova u kome sam našla broj telefona krajna lijeka, direktora sam poznavala iz Bosna lijeka onako... Prije, rat, prije rata. Nazvala sam, predstavila se, zamolila da li možemo obezbediti lijekove na neki odgođeni period da imaju razumijevanje, pošto smo mi apoteka u kućenju, što bi rekli. Uh -huh. Uz domaćinsko ponašanje i uz sav naš trud i rad sada nas ima devetero, uključujući i direktora normalne apoteke. Ovaj, Znači, primali su se i ljudi iz struke. A znači li to da prije rata nije bilo apoteka? Jeste. Jeste. Ona je bila u sklopu Sarajevskih apoteka. Mm -hmm. I ona, mislim, da je otvorena 87. godine, koliko sam ja informisana okay. i sklopu Sarajevski. Međutim, prostor te apoteke, koliko znam, nije vlasništvo Sarajevski apoteka, već tada je, to je iz ne znam, samo doprinosa već bilo je kako je to novac prikupljen, to ne znam vam tačno reći, ali mislim da je o, prostor opštinski, koliko sam ja upoznata. Koliko danas, kada uporedite taj period i stanje danas u apoteci, koliko ste napredovali? Dosta dosta smo napredovali jer rekla sam vam da prije rata nisam radila u apoteci jer nije bilo, teško je bilo doći i za posao se opotekao farmaceuti jer nije bilo privatni. Već poslije rata otvaraju se mnoge privatne apotenke. Tu je konkurencija ili Pa može se reći, danas je lijek je roba koja se nabavlja i kupuje. Što znači da i cijene diktira tržište. Pa vi ako možete da, da tu mažu koja vam je zakon pro, zakonom propisana smanjite, vi možete to da uradite ako možete da se isfinansirate. I upravo se dešava da su lijekovi u, u državnim apotekama skuplji nego u privatnim? Pa, dosta se dešava nego u privatnim, jer jednostavno ne možete da pokrijete sve troškove, maže pokriće troškova u promotu, znači mi apoteke u stvari sebe, a, kako bi rekla, samostalno Samo sebi apotekar zarađuju i radnici apoteke platu. Znači, mi nismo budžetski potrošači. Lijek je roba koja se kupuje i plaća. Koliko je u stvari zahtjevan posao apotekara? Evo, iz svega ovoga što ste nam do sada ispričali, stičemo takav utisak da nije ni malo lako raditi taj posao. Odgovornost je vrlo, vrlo zahtjevan. Vrlo zahtjeve. Jer farmaceut je stručno lice i odgovorno lice za promet lijeka. Za svoj taj rad... Ima licencu koju obnavlja svake 5. godine. Znači, od promet registrovanih lijekova bi ne, mož, ne bi trebalo da se prometuje sve i svašta. Onaj lijek koji je registrovan, on bi trebao i da bude prisutan u zdravstvenu ustavu, odnosno apoteci. Kao i sva i pomoćna ljekovta sredstva, medicinske sredstva. kozmetička apoteke u odnosu na ranije imaju širi diapazom prometa preparata, od znači kozmečkih preparata, dječje hrane, kao što sam rekla, fabričkih lijekova, dijetetskih suplemenata, takozvani biljnih preparata, bilo u, u obliku tableta, masti, vaginaleta, kapi i tako dalje i tako dalje. Znači, a, apoteke su sada skroz drugačije i savremenije Ovaj, opremljene. Evo imate sad, možda ste imali priliku, evo na palama mogu da kažem, možda RP apoteka je sad jedan ova u tomu što je otvorena da. tip novijeg, savremenijeg pristupa pacijenta. Znači sve ono što može da prometu apoteka je izloženo. Da. Međutim, koji ide na recept ili je režim izdavanja recept. Ne može da bude izložen i ne treba da bude. Upravo to mora se voditi dakle računa strogo da. uh, šta i kome dajete. I uh, posebno kada su u pitanju uh, lijekovi uh, dakle za smirenje, uh, to se isključivo i za, uh, ovaj, za, dakle po receptu ljekara. E hvala na tom pitanju, jer iskrena da budem, imamo veliki problem što se tiče toga, jer ti lijekovi se plaća puna cijena. Ali režim izdavanja lijekova na red lijeka je na recept, što znači da ljekar mora popisati recept da bi se izdao, kao, izdao lijek a, koji saži psihotropnu substancu, jer takvi lijekovi stvaraju nauku. To su, evo, primjer uzeću diazepami, bromazepami, lorazepami. I ovom prilikom bi zamolila naše pacijente da se ne, na, ne ljuti na nas apotekare, jer mi smo obavezni da vodimo knjigu potrošnje, odnosno knjigu taj dan koje smo izdali lijekove iz ove grupe koje sam sada ovaj pomenula. Znači, da, vodimo odložite... evidenciju, stvari, da, da, da. vodimo evidenciju tih lijekova koje su izdati u, u, u toku dana. I ta knjiga zove se knjiga psihotropnih lijekova. Ali isto tako možete propisati neki lijek koji je na bazi bilja, a koji može u, Odnosno u tom Odnosno, predložiti. predložiti. Da, predložiti samo da predložiti propisivanje i to radi ljekar, iako a, mnogo je proizvođača tih a, pomoćnih jehovti, da ih tako nazovem, sredstava i dijetetskih suplemenata koji su dodatak ishrani. hrani. I, i, mnoge, I kod nas imamo te proizvodnje, kako fabrike što rade, Hemofarm, tako imamo i proizvodnju u federaciji, federa, u federaciju, u kantonima određenim i tako dalje. Evo recimo ja sam imala priliku da posjetim Farmamed Travnik gdje se vrši proizvodnja upravo ovih preparata o kojima, koje sam trenutno pomenula. Uh, imamo i okruženju. Da ovo ne bude sad reklama, da, marketing, da, da, da. diet farm, ne znam, uh, hrvatske firme. Dakle, imamo u regionu farmaru, i kod Bosni i, i Hercegovini ima sličnih apoteka. Tako, ili tako. je, tako je, tako, uh, tako je. Također isto antibiotici uh, više se ne mogu kupovati na svoju ruku, nego isključivo da dakle, možete izdati uh, na osnovu uh, recepta. Oni u principu nisu trebali nikada da se kupuju na svoju Ali, ruku. Ali nažalost bilo on, je Nažalost, da, ja. rat, ratno stanje i tako dalje. Ljudi sami uh, vole samo uh, liječenje da provode. Mala prehladca sa hunjavcam, Nadu, dajte mi antibiotik. Pa nemojte da vam Nada da antibiotik, hajte da mi popričamo. Eto je upravo naš sad onaj pristup, uh, razgovor sa pacijentom. Znači, opište svoje simptome, predlažimo to je to, u, u, u slučaju da je u pitanju neka hronična bolest, pa može doći do nekih, a, a, kako kažem, kontraindikacija i tako, e, onda treba da se obrati svakako pacijent ljekaru, jer će onda procijeni koji a, antibiotik će da uključi. Ali je to često ljudi da bi izvigli te gužve čekanje a, u vama vide drugog svog porodičnog ljekara? Pa tako otprilike, ajde možemo reći. Međutim, a, a, naša uloga je u prevenciji zdravlja. Kao što sam na početku rekla da smo mi profesionalci i učesnici u primarnoj zdravstvenoj zaštite. Znači, u, ali ne u liječenju, odnosno u propisivanju lijeka i određivanju diagnoze. Mnoge je sada, recimo, uh, apotekari provode metode apoteci tipa vađenja uh, krvi, znači, odnosno, određi, pardon, određivanja šećera u krvi, skapilane krvi. I ta, da, i tako je, pritisak. Ali to su, znači, sve uh, preventivno se radi da bi pacijentu mogao da se ukaže ukoliko je visok koncentracija šećera od nekih propisanih, da se ukaže da on ipak treba da se obrati ljekaru ili da se ovaj, pridržava dijetalnog režima ishrane ili da mi kao farmaceut preporučimo, ima mnogo tih preparata koji mogu da regulišu koncentraciju šećera u krvi tipa preparati, jabkosi, čeci, i takvih mnogo sličnih. Da li su svi ti proizvodi koji su često i na reklamama dakle, skupi, ujedno i kvalitetni? Pa da vam kažem, ima jako i skupih. E sada kvalitet i što ne određujem, niti mogu ja, ali da, onaj ko proizvodi ovaj, taj preparat, Uh, treba, uh, znači, uh, gdje uh, mora da uh, ima svoje one uh, kako bih rekla, od opustva od datuma proizvodnje datuma isteka preparata kao i svi lijekovi koji se fabrički radi i gdje je režim izdavanja reka. S obzirom da ste radili u Bosno lijeku i znači poznajete te substance na osnovu toga, možete da procenite da li je lijek dakle onaj koji je iskupujedno eh, i kvalitetan ili ima neka ta, ta, adekvatna ta, zamjena. Tako je, tako je. Jer ovaj, imate mnogo tih a, a, pomoćnih ljekovitih sastava, znači dodatka prehrani koji a, Imate i takozvani brand firmi koje su iskuplje, međutim uvijek možete da ponudite pacijentu ako je u pitanju fizička, psihička iscrpljenost, ne znam studenti, učenje, znate, smanjena koncentracija, pamćenje, znači tako jedan tremor, strepnja, uvijek možemo da preporučimo pacijentima te pomoćna ljekovita sredstva. Evo, u mnogim zemljama, recimo, ovaj, Kantarion, evo svi znamo za biljku Kantarion. Ljekoviti Kantarion. Ljek, jeste, ljekoviti Kantarion. Registrovane su tablete Kantariona, ali one su za uh, umjerene, odnosno uh, blago do umjerene depresije. Međutim, kada su u pitanju uh, jače depresije, Znači, problemi s mentalnim zdravljem, to ipak treba da... Konsultacija sa psihologom, jel? Odnosno psihijatrom. Tako da. je. I mislim da kod nas je tabu tema bila ta... Mislim da to malo, ovaj, psihijatar, to da se to ide ka ovaj, poboljšanju... Da se češće ja. posjećuje. I na tome i mi, ovaj... S obzirom na trend života i stres svakodnevni, dakle, uopšte nije više tabu tema odlaza koji... Da, I ne bi trebala da bude, ovaj, zašto... Ovaj, ja imam opće da kažem, postaje tijesna koža pa moramo je malo... Ovaj... Da, moramo se na neki način isprazniti. Se, da. E, evo, mnogi od nas često posažu za e, nekim kućnim apotekama. E, kupujemo sve te neke lijekove protiv glavobolje i evo kao što ste vi rekli antidepresive na svoju ruku, a koliko možemo imati posljedica, odnosno na koji način da pravilno skladištimo te lijekove i koliko li dugo možemo čuvati? čuvati. Kad su pina, pitanju antidepresivi, znači gdje je režim izdavanja recept, to, to je znači mjesečna terapija, posjeta stručnom osoblja, a to je psihijatru i to je. A što se tiče ovih pomoćnih, što smo rekli, kod blagi ovaj slabih depresija i svi drugih lijekova tipa analgetika, protibola, temperature, pa to mi svi kući ovaj, i treba da imamo, ali moramo to pravilno ovaj da koristimo. Posebno kada su u pitanju djeca. Posebno kada su u pitanju djeca, to su najčešće i pediatri, pa i mi farmaceuti, za djecu preporučujemo paracetamol i ibuprofen, znači lijekovi koji su protiv bola i temperature uz normalno adekvatno doziranje na određen broj sati. Isto tako paracetamol koji je, kažem, isto protiv bola i temperature, možemo svi da ga koristimo čak i trudnice i porodilje, ali u određenoj dozi ako kažemo da je ta maksimalna doza 4 g na dnevno naša preporuka je nemojte nikada uzimati 4 g na dnevno nek to bude ipak neka 3 g maksimalno ako recimo to je na 4 sata 3 puta ili 4 po 2 ove, Jel tablete. je l može što da se odrazi na ostalo kao i svaki lijek svaki lijek ima svoje, znači, upustvo, u svakom lijeku postoji upustvo, znači pakovanje, broj tableta, jačina, oblik, upustvo, gdje je sadržani osnovni podaci. Znači, aktivna komponenta, jačina lijeka, oblik lijeka, bolesti za koje se lijek, odnosno indikacije, gdje se primjenjuje taj lijek, nus pojave, interakcije sa drugim lijekova. Alergijske pojave. A, tako je, jer na sve lijekove može na aktivnu komponentu da ova bude alergija. Bilo to lijek e, prirodnog porijekla ili fabrički lijek. I može da se desi sasvim iznena da iako smo taj lijek recimo ranije koristili, može. što u tom znači, slučaju treba... Pro... Obavezno se obrati ljekaru. Jer alergije, to ljekari mogu i bolje i više da priča o tome, ali mi smo farmaceuti, apoteci, jer može biti koji treba da preventivno dijelimo kad su u pitanju te alergije, jer mnogi otisi preparati tipa evoloratadina, Presinga imate na medijima da se reklamiraju, da. znači da bi se ti simptomi otklonili jer ti simptomi su najčešće curenje iz nosa, osip po koži, pa i ujedinseka koji nam isto tako stvara te neugadne simptome, crvenilo, iritacije, opekotne od sunca i tako dalje i tako dalje. A što znači... se tiče skladištenja lijekova, mnogi čuvaju lijek u frižideru, da li je to ispravno ili ga treba čuvati onako kako piše na suhom, na, i na svakom pakovanju, znači originalnom, zato lijek mora biti koji se prometuje. On mora, on mora biti, znači, upakovan, adekvatno, sa svim podacima, znači, ono kao što sam čejt rekla broj tableta doza jedne tablete znači rok proizvodnje serija rok isteka lek A da li svi obraćaju pažnju na to ili nažalost kada im propiče pa ljekar? Pa mogu onda? vam reći da obraćaju. Da. Često puta ovaj, obrate se i pacijenti. Ljudi se plaše dakle za svoju Plaše svoj se jer često puta imate ako neki uvozni lijek upita imate ono skračeno znate. Onda kod nas je u principu ide ono prvo dan, mjesec pa godina. A mnogim evropskih zemlja. Prvo ide godina, pa mjesec, činim se, pa, pa da. Pa se malo ljudi zbune. Pa jo. se ljudi ovaj, malo zbune i tako dali ste mi lijek prošlog loka. U principu vode se računa. Isto tako svi lijekovi koji pa se čuvaju na određenoj temperaturi, oni koji se čuvaju u frižderu, a to je temperatura od 18 do 25 stepeni, najviše do 30, znači to je sobna temperatura. To su prvenstveno lijekovi tipa tableta, znači kapsula sula, a lijekovi koji čuvaju frižderu, o, mi pacijentima to ovaj, napominimo. Da ih treba, su... pa recimo inzulini. Inzulini. Da. To su lijekovi koji čuvaju frižderu, vakcine, čak i neki antibiotski sirup, evo primjer uzet ću ospen. Dječji sirup. Dječji sirup, ospen koji se čuva u frižderu. Svi sirupi, antibiotski, kad se uh, rastvore te suspenzije koje nastanu za primjenu da. kod djece tipa moksilina, mm -hmm. ovaj, cefalaksina, uh, u principu uh, te suspenzije su postanje recimo 7 do 10, 7 dana maksimalno osobno temperaturi, ali u principu trebaju da se čuvaju u frižderu, ali to, uh, u, u to klauzula stoji i na kući. To znači mislati, da je i ospen sada ovaj koji dobijemo u apoteciji, koji je već razblažan, čini mi se za djecu. On da je da djeci... već gotova suspenzija, a farmaceut ga ne razblažuje sako u prećem vodnom. I on preče, se ne može obonav. dugo čuvati? On tako? se čuva u frižderu i na kuti stoji da se čuva na temperaturu, to su pencilinske antibiocije od temperature od 2 do 8. Svi uh, lijekovi kojima je prošao, rekli, ili su uh, pacijenti ovaj, dobili neku drugu terapiju, savjetujemo da donesu apoteku. Mi odlažemo, ima procedure kako i na koji način odlažemo i skupljamo farmaceutski otpad da. i šaljemo na uništavanje tako dalje. Tako da građanstvo može slobodno sve, sve lijeko kojima je prošao rok isti ili ne koristi iz kućnih apoteka, takozvanih uh, kućnih apoteka, da donesu apoteku i predaju nama nego da ih odbacuju u smetljište tako. Da li ima nekih posljedica ukoliko, recimo, ti lijekovi koje koristimo za glavobolju i te neke protiv, protiv bolova koji se koriste, ukoliko im je prošao rok, da li mogu imati neke velike štetne dejstva na ljudsko zdravlje? Pa, to je kao i svaki lijek. Koji mo, kažemo, šta je lijek? Lijek je substanca koja sprečava i liječi bolest. Kaže, lijek u malim, doz, u malim dozama lijek, a u velikim Otrov, što znači lijek isto vrijeme, lijek je, može, substanca aktivna, može u isto vrijeme biti i lijek i otrov. Što znači oprez. i da mora, oprez, znači kod svih preparata, bilo to biljnog porijekla, fabričkog, znači u lijekama koje su govorili, gdje je režim izdavanja na recept, na teret fonda, eto nisam to pomila, ovaj, jer postoji lista lijekova, koji propisuje Fond za zdravstveno osiguranje Republike Srpske, gdje je režim izdavanja na recept svaki osiguranih, znači kod svog poručnikara dobija recept i dolazi u apoteku i uzima lijek na teret fonda. Dakle, pored lijekova čiji je režim izdavanja na recept, šta se još uh, prometuje u apotekama? Najčešće? Pa, pored tih lijekova koje smo pomenuli i uh, gdje je režim izdavanja recept, uh, prometuju se znači ti uh, biljni preparati, kombina, da li kao jedna substanca ili više, ti biljni preparati su, vidite, često i na ovaj, Reklama, reklamama, medima, ali uvijek kaže oprez za savjet, no spojeva, obrate se ljekaru ili farmaceut. Tako da ovaj, nema tog lijeka koji nema a, svoje i nus pojave jednostavno ne postoje. I vi ste tu da uporedite, dakle, šta sa s čim smije a šta ne smije pa, piti, principu, tako. Pa, u principu pogotovo kad je u pitanju, je u kombinacija. pitanju kombinacija, znači lije, hronični Dino. bolesnici gdje imaju a, lijekove propisane, znači samo ime kaže hronični bolesnik, znači njegova terapija je hronična, dugotrajna. Da. Što znači, ovaj, a, pogotovo kad su u pitanju ti preparati sa reklama ili iz sastava informisanja. A mnogi preparati ne mogu kod hroničnih bolesnika, što ih svrstavamo u pomoćna ljekovta sredstva, ne mm. mogu ići u kombinaciji, niti treba da imu. Idu. Evo uzet ću primjer, na početku sam rekla da kantarion je biljka koja ima veliko ljekovito ovaj, djejstvo i da se čak u Njemačkoj prave tablete kantariona gdje su registrovane za te umjereni depresije, ali ne preporučuje se tableta ili čaj kantariona u isto vrijeme sa medikamentom koji je propisao recimo ljekar psihantar. I ne bi trebalo to da se kombinuje. Što znači da oprez i, i kod, kom, onaj, hro, po, prvenstveno kod hroničnih bolesnika i sa pomoćnim ljekovitim sredstvima. Također i upotreba čajeva i kada je u pitanju... Pa, svakako. Također je, se mora o tome voditi računa. Svaki čaj ima svoju ulogu i ovaj, ima i kombinacije čajeva. Znači, za sve mora biti oprez farmaceuta. A, Posebno, čini mi se da sam to čula uh, upravo od uh, ljudi koji radi u apoteci da ne treba uh, dugo piti jednu vrstu čaja. Pa jeste, ovaj, u principu u čajevi treba piti kako bi rekla sezonski. Evo ako želimo uh, sada, evo prolječe, uh, imate utrikarije, žare na svakom koraku, pa želimo malo da se očistimo od ti toksina, od te jake hrane zimskog perioda. Imamo u svojoj bašti ili već ako ne imamo apotez da kupimo Ovaj, pravimo čaj u žare da pijemo određeni period. Nijedan čaj ne treba koristiti neograničeno dugo. Znači, je li to sad neki čaj desetak, petnaest dana, do mjesec maksimalno, nije, nigdje nije sad tačno naznačeno možete piti, malo je tih čajnih mišavina, jer je rečeno treba piti toliko u vremenskom periodu. Ali u principu svugdje je naglašeno piti, ne piti neke, veliki i dugi vremeski period. Evo, znači, napravim... praviti pauze. Napravit ćemo i pauzu, da. idemo na reklame, onda se vraćamo u razgovor. Uz novu banku ne morate više da sanjate o novim uređajima. Dostupni su vam po povoljnim kamatnim stopama već od 4,39%. Kamatne stope su fiksne, a rokovi otplate su do 15 godina. Bez zjemaca i hipoteke odobravamo kredite do 50.000 km. Probudite snove. Obezbijedili smo kreditni fond od 200 miliona km. Nova banka za dobra, nova vremena. Očna poliklinika Dr. Sefić. Zahvaljujući stručnom kadru i vrhunskoj opremim, osposobljena je da u potpunosti pruži pomoć oftalmološkom bolesniku. U Poliklinici se vrše usluge laserskog skidanja dioptrije, operacije mrene i glaukoma, hirurgija kapaka, ultrazvuk oka, određivanje i fitovanje svih vrsta kontaktnih sočiva, neurološki pregled oka i ostale oftalmološke usluge. U sklopu Poliklinike nalazi se i optički studio u kome možete naći sva očna pomagala, kontaktna sočiva, okvire za naočare i sunčane naočare renomiranih svjetskih proizvođača, kao i ostali pomoćni pribor. Očna poliklinika, dr. Sefić. Nastavljamo razgovor sa našom današnjom gošćom, Nadom Cerović, magistrom farmacije i osobom koja je zaposlana ovdje u Paljanskoj apoteci, koju naši sugrađeni vrlo dobro poznaju, uvijek ste im na usluzi i uh, mogu uh, da sarađuju sa vama posebno evo kada je u pitanju uh, odabir ovih lijekova koji su na biljnoj bazi. Uh, voljela bi da nam sada malo nešto kažete o istoriji farmacije. Pa da vam kažem, ja sam ovo, tako malo čitala i, i slušala profesore. Pa ist, uh, istorija farmacije je od odavnina baš odavnina postoje. Znači farmacija, kao što smo rekli na početku, kao struka branša. Ali ovaj, prvo je farmaceuti, to sam negdje isto pročitala, da je islamska farmacija jedna od najstarijih i da su farmaceuti ti koji su otvorili apoteku Istanbul. Neke sedam stoji, ako me pamet dobro služi, da li je to bilo 745-6, nemojte mi zamjeriti. Znači, to je ipak osmi vijek, je li tako? Da pa onda takozvana onda kineska farmacija koja je to što kažemo drevna tradicionalna no. kineska medicina i farmacija gdje su se uh, proizvodili gdje su ovaj ljekoviti pripravci čak je mislim da se zvao Shenoning uh, čovjek koji je na, lično on konzumirao te ljekovite pripravke iz biljaka koje Ovaj, proizvodio. Znači, e, odavnina od su proizvodnja bila tih ljekovitih pripravaka, pa tako onda japanska farmacija gdje je farmaceut onako bio, kako bi rekla, vrlo poštovan i na velik, u velikim krugovima i u društvima je ovaj, bio. Pa je, nadam se da je to i danas tako. Upravo to hoću da kažem. Posle ljekara, tu svi na da, drugom mjestu. Da, poštovanje i Uh, prije svega profesionalnost. Uh, mnogi, nažalost, mnogi ljudi su i tempo im je života brzi. Ovo nemaju baš ni strpljenja da saslušaju. Uh, mi u apoteci imamo jako puno ovaj, starih ljudi, hroničnih bolesnika, bolesnika doslov, dakle, koji morate imati, ljudi strpljenje. koji su manje ovaj, oštećen sluh, manje, lošije vide. I, kojim, I mi smo, u, u krajnjem slučaju, mi smo tu zbog njih. Da. Mi farmaceuti njih. I treba malo više ovaj, i vremena i svega. Mlađi ljudi malo nemaju strpljenja za to, ali nekako nađemo za sve rješenje. Ali također i kod nas ovdje kada govorimo o toj istoriji farmacije su čuveni bili travari dakle, da od davnina koji su pomagali ljudima da. prije ove prave apoteke. A pa, tako je. Evo ja znam za travara Mijatovča da. i postojala knjiga, je tako? Da. Pa da vam kažem, tarionik, to je posuda gdje se spravljali lijekovi i pistil. To je međunarodno, međunarodno priznati sinonim za farmaceute gdje su se, znači, usitnjavale substance, miješale, ne znam da ste imali priliku da vidite. I nije bilo vidite. nekih nuspojava, jel, od pa, tih dvijekov? No, pa, je, recimo da nije, ali, ovaj, mislim da a, nuspojave uvek postoje. Da, samo se možda nije toliko pričalo a, da, o tome. Da, to je i nije bila toliko savršena ovaj, farmacija, jer to je ipak, rekli smo na početku da je to zdravstvena struka koja zahtijeva Nauku i medicinsku i hemijsku, da se obezbedio što bezbjedni i kvalitetni lijek. Rekli ste da ste u tom poratnom uh, ovaj, periodu više radili na spravljanju tih krema i losiona. Koliko se danas to radi? Ja se dobro sjećam kad je, kad je u tom periodu mogla da se kupi lijepa krema i za lice i za njegu tijela, pa, uh, kao i za neke opekotine recimo da. u apoteci na Pavle. Da, pa kako bi rekla, svaka apoteka i prije rata su apoteke to radile. Državne, znači masti, odnosno u Ventum Pro Infantibus, to je uh, poznata Bademova krema za djecu koja je dan danas vrlo popularna i koju vole majke da, da primenju ko svoje djece. Zatim ovaj, kreme za lice, ovaj, hidratantna, bioaktivna, ne znam, masna. Čini mi kreme... se da bila peri u periodu, izvimte što vas prekidam, na bazi voća i povrća da ste pravili jedne, jedne. Mi nismo to radili, možda su da. Međutim, sada to rade a, a, po zakonu galenski laboratori koji su znači, registrovani za tu vrstu posla i za proizvodnju koji imaju i stručan kadar i i ovaj, opremljenost. I naj, najviše je svi sad preparata apotekama u stvari već gotovih. Onom posljeratnom periodu dosta se radilo i mi kao apoteka smo radili, ovaj, jer nije bilo tih ni tržnih centara, ni radili I smo da. i apot, kreme za lice i losione za tijelo i kreme protiv sunčanja. Imali smo svoje recepture, svaka apoteka imala svoju recepturu. Poja, a danas, da li nešto danas pravite, radite? Pa, u principu, danas samo se rade magistralni lijekovi, a to su u stvari lijekovi koji propisuje ljekar, koji se izrađuju po receptu ljekara. Tipa, recimo, neke, ako je u pitanju dijete, kortikosteroidna mas koju treba razblažiti u podlozi tipa dermobaze ili emolijensu u nekoj podlozi, tako u principu to, to se danas Samo radi. Dakle, treba posebno ne. obratiti pažnju kada je u pitanju njega lica tijela, ne znam, posebno kod djece, bilo je često pojavo u štampi, smo mogli da pročitamo i na TV-u, da se informišemo, dakle, da je bilo nekih štetnih deistava u nekim losionima za tijelo kod beba, šamponima. Uh -huh. Obaj, koliko vodite o tome računa i koliko možete vi kao apotekar da savjetujete da kupuju nešto što nije opasno i štetno. Pa da, tu je isto stvari i to su i inspekcije koji isto tako trebaju da vode računa o sastavu. Jel često je, se dakle to, da jesne, da pro, deset, desi u prodaju? Desi se i to, proizvod. pa to, takve se proizvode moraju povući. Uglavnom sve se više rade proizvodi bez parabena, bez kon, konzervansa mirisa i mi savjetujemo majkama a, takvu vrstu ovaj, preparata kozmetike. i kozmetike, no. pogotovo kad je u pitanju dječja kozmetika. Također je bilo ovih dana i mjeseci, čini mi se, povlačenje nekih lijekova i upozorenja putem ovaj, sredstava informisanja da se neki lijekovi povlače iz upotrebe. Da li je kod vas bio slučaj? Ne. To su, ja sam iz sredstava ovaj, informisanja čula i to. to su bili paracetamol koliko se sjećam, lijek koji proizvodi galinski laboratori Jadran lijeka, koliko sam ja mogla da to satim. Kod nas mi te preparati, taj lijek nismo imali. Tako da mi moramo isto tako voditi računa ukoliko neki lijek treba povući, znači da, ovaj, da se povuče, da se pro, ta zakonska regulativa ispuni. Mi pravi, vodimo evidenciju nuspojava lijekova, isto tako, pacijenti ako kaže da ima a, alergije, ne znam, nuspoja, prijavljuje se agenciji za lijekove, što znači a, širo vodimo knjige o droga, nabavljamo lijekove, znači, a, ali sve više naša uloga u stvari u komunikaciji sa pacijentom. Čak u nekim zemljama, negdje sam to i pročitala, to da je a, farmaceuta i konsultant na prvom mjestu, a da na izdavanju lijekova radi farmaceutski tehnik. Da li je bilo nekih negativnih iskustava kroz sva baš rada ovdje u ovoj apoteciji na Palama? Da li je bilo nekih neželjenih situacija? Pa nisam na sreću ja lično ovaj, imala neki. Bilo je slučajeva da se nešto ovaj, ili da od strane ovaj, nas radnika o, pogrešno jer ko radi i greši, ali na vreme je reagovano. Znači, Ja kao farmaceut svaki recept koji u toku dana to izdam, znači kad, što bih rekla, siđem sa recepture, sjedem i onda sama sebe retaksiram. Vršim retaksaciju i ovaj, I vi toliko, ovaj, kad radite, ja sam već 20 godina u toj apoteci, vi, već poznajete i te pacijente, pa i, i, i terapiju. Onda možete, da vrlo brzo čak i reagujete ako, ovaj, došlo, ako ne, do greške, došlo do, greška, do greške, a? na sreću nismo imali negativnih posljedica. Rekla ste u pripremi ovog razgovora da... Izvinite, moramo da? biti samo kritični, ne možemo, jel da? Tačno, tako. Ne možemo samo da se hvalimo. Niko nije bezgrešan, dakle. Da. da. sada, evo, ovo je eri osavremenjavanja, dakle, i, imamo uh, mogućnost u svijetu uh, i internet uh, apoteka. Da, evo, recimo, ekspanzija tih je internet apoteka negdje od 2000. godine. Ja nisam upoznata da li ima takvih apoteka i sredanavune u našem regionu i okolini, ali u svijetu sigurno to već postoji i tako da to su apoteke možda koje su slične, ajde da kažem, ovim javnim apotekama tipa ovih javnih koji su otvorene za pacijenta, međutim... A, Koliko uh, ja shvatam način taj radat internet apoteka, to su u stvari internet nađbe. Kao što se može sad u shopping centrima, da se putem interneta. Da, šoku. i mnogi pacijenti žele takav uh, vid uh, narđbe i uručivanja lijeka. Da li su tu Nego... moguće neke zloupotrebe? Pa moguće su, kako da ne. Neki uh, ovaj, žele, međutim, ovaj, isto tako uh, uh, zbog svoje a, intimnosti, odnosno a, a, želi da svoju diagnozu ne mora da sluša drugi pacijent u apoteki, najčešće se odlučuju za tu vrstu ovaj naročbe. Međutim, ja ne znam da kod nas takve apoteke postoje u, u BiH regionu, ali sigurno i to budućnosti. Ali Budućnost. sigurno da se više zalažete za ovaj stari princip. Tako... Pa ja sam farmaceut, evo, kako sam samo rekla, treća generacija. Bolim, volim taj način komunikacije, znači sa pacijentom i on je neophodan i sve više smo mi tu da preventivno djelujemo, znači kao ovaj, što sam i na početku rekla, da sprečavamo nastanak bolesti, jer staraj je poslo, kaže, poslo se bolje ispriječiti nego liječiti. Ulagali ste puno u svoje znanje, evo, magistar ste farmacije. Da. Koliko danas mladi farmaceuti imaju priliku, evo ovdje kod vas konkretno, za nekom daljom edukacijom napravljaju? Imaju kao i mi stariji, imaju i mladi, to su i online edukacije, to su internetove edukacije, to su, ovaj... mi imamo svake godine simpozije, imamo svoje institucije, kao što je farmaceutska komora, farmaceutsko društvo, a, da to pomenem, koje organizuju o, kongrese, simpozije, znači, to su eminentni profesori, evo, nedavno su imali u Tesliću simpoziji koje organizuje komora, koji dolaze iz okruženja Hrvatske, Srbije, Federacije, znači uvijek je, imamo neka nova saznanja kad je u pitanju pogotovo novi lijek koji je registrovan, znači gdje se više ovaj, edukuju o njegovim nuspojavama, o ovaj, doziranju i tako dalje, i tako dalje. Znači koliko i mladi, mladi ljudi imaju, imaju mogućnost, mladi farmaceuti, isto kao i mi. Koliko mladi farmaceuti žele uh, da od vas upravo saznaju uh, nešto novo, odnosno koliko žele da uče? Pa da vam kažem, ja sam bila, ajde da kažem, <laughs> mentor <laughs> mnogim mladim kolegama, Et, a, koji su dolazili tu, trudila sam se a, da im prenesem ono što ja znam. A, nikad nisam to krila, što su me pitali, što sam znala, ali sam ista i ja i od njih a, dosta toga a, ovaj, naučila. Jer kad sam ja studirala i završavala a, farmaciju, mnogih predmeta nije bilo. Sad vam je ovo, u savremenije vrijeme imate takozvanu farmakoinformatiku. Znači, pored a, lijeka i terapije lijekom vi imate i bavite se informatikom i, i farmaceuti su a, zastupljeni svugdje. Znači, od regulativnih naših institucija, kao što su fondovi, a, ko, ko, oni su zastupljeni u kreiranju pozitivne liste lijekova. Znači, a, kao što sam rekla, bolnice, apoteke, a, laboratorije, a, znači fabrike, a, veledrogerije, a, Ovaj, svugdje smo zastupljeni. I upravo to, pored tog znanja koje se stiče na fakultetu, mnogo je uh, bitno dakle, rad na terenu, odnosno uh, iskustva uh, starijih kolega. Tako. Pa jeste. Ovaj, je, vi ste malo čas spomenuli doktora Rebraču. Jesam, kako, je ja, znači. ja sam malo i ovaj, stvarno ga pominjem i od njega sam mnogo, ja lično, naučila u, u, u ratnoj bolnici gdje smo bili a, prinuđeni, tada tu takvu priliku sigurno ne bi imala nigdje, da pravimo antibiotske sirupe. Pravili smo takozvani sirup simplex koji ima speciju kako se radi, preračunavali dozu, humanitarno smo dobijali amoksicilin kapsule, preračunavali doze na tu zapnu koliko treba ovaj, miligrama i koliko bi to bilo u kafenoj kaš, kašici kada se daje ovaj, djetetu. Čak smo i to radili. I to vam je mnogo značilo? Dakle... Radili su se infuzije. Da. Infuzije i to parenteralnu primjenu ovaj, u, na, ovaj, na koranu. Pa su se radili i supositorije. Ovaj, znači, to su čepići, čmar, pa smo radili i upravo te su postorije za skidanje tjelesne temperature. Kad smo promijenili to, ovaj, Magistra Rebraču i moral, pomenula bih ovom prilikom i humanitarca, dobrovoljca Jenny Lichtenberg, farmaceuta iz Holandije, sam ja, koja mi je jako puno pomogla u, upravo u tom prevođenju lijekova. Jer uh, svaki lijek ima svoj internacionalni zaštićeni naziv. To je genečko ime lijeka i fabričko zaštićeno. Tako da, znate, ako ste vi imali lijek gdje mu genečko piše Ramipril, recimo, uh -huh. ovaj, sljedeći put Enelapril, samo to ime Enelapril, Ramipril i Fosinopril i vas asocira da su to lijekovi za hipertenziju, znači iz te takozvane acije inhibitor i tako dalje, da ne bi sad ovaj, da. pričala puno o tome. Znači sve je tu bilo jedno iskustvo i svi ti lijekovi su u zadnjih možda desetat godina kod nas u apotekama. Dakle nije se ništa puno promijenilo? Dakle. Ne, u stvari mi nismo znali za te lijekove tada u to vrijeme, u to vrijeme znači koji, su, koji smo dobijali humanitarnoj pomoći. Što preporučujete mladim ljudima koji žele da studiraju farmaciju? Vaša preporuka, vaš savjet. Ako radite ono što volite, studirajte ono što volite i preporuka budite uvijek na usluzi pacijentu. I ono što je najbitnije uvijek kod vas u apoteci kada završa i kada studiraju mogu dobiti sigurno koristan savjet od vas lično. Od pa kolega. trudim se uvijek ono što znam da prenesem i na mlađe kolege. Ovaj, koliko sam uspjela u tome, ne znam neko ni procijeni, ali ja sam se potrudila. To vaši sugrađani su bez puta ovako mogli smo da čujemo što se tiče vas da potvrde, dakle da kada ste im pomogli. Ono što pitam svakog gosta je preporuka za zdrav život pa ću i vas pitati da bi znači zdravo normalno živeli šta je vaš savjet. Pa moje savjet znači zdravo se hranite. Imajte fizičku aktivnost. A kontrolišite svoje zdravstveno stanje bolje, ono što smo na početku rekli, bolje spriječiti nego liječiti. Znači, vod, a, a, vodite računa o ishrani. A, ako je potrebno, a, dođite i kod nas pa da vam damo pokoj i savjeti. mi umijemo da kažemo šta treba da se koristi preventivno. Ako osjećate neke probleme tipa isrpljenosti, fizičke, mentalne, tako. Znači, to su određeni dijetetski suplementi koji vam zasigurno mogu pomoći. Tipa kompleksa vitamina, magnezijuma, a, kalcijuma i tako dalje i tako dalje. Dakle, za savršen i e, možemo reći normalan život uvijek postoji e, dobar savjet i uvijek postoji dobar ljekar i dobar apotekar, je li tako? Pa tako, složila bi se sa vama. Dobar ljekar i dobar apotekar pa... koji moraju biti usko vezani i sarađivati profesionalno. Hvala vam lijepo što ste bili gosta misije Zdrav život. Dakle, čuli smo obilje savjeta iz oblasti ove dakle, koju ste vi usavršili struke. i koju ste magistrirali da, iz oblasti vaše struke. Poštovani gledalci, dakle, danas smo pričali o temama iz oblasti farmacije, a naš sagovornik je bila magistar farmacije, gospođa Nada Cerović. Do gledanja za sedam dana. Uz novu banku ne morate više da sanjate o novim uređajima. Dostupni su vam po povoljnim kamatnim stopama već od 4,39%. Kamatne stope su fiksne, a rokovi otplate su do 15 godina. Bez zjemaca i hipoteke odobravamo kredite do 50.000 KM. Probudite snove. Obezbijedili smo kreditni fond od 200 miliona KM. Nova banka za dobra, nova vremena. Očna poliklinika Dr. Sefić. Zahvaljujući stručnom kadru i vrhunskoj opremi, osposobljena je da u potpunosti pruži pomoć oftalmološkom bolesniku. U poliklinici se vrše usluge laserskog skidanja dioptrije, operacije mrene i glaukoma, hirurgija kapaka, ultrazvuk oka, određivanje i fitovanje svih vrsta kontaktnih sočiva, neurološki pregled oka i ostale oftalmološke usluge. U sklopu poliklinike nalazi se i optički studio u kome možete naći sva očna pomagala kontaktna sočiva, okvire za naočare i sunčane naočare renomiranih svjetskih proizvođača, kao i ostali pomoćni pribor. Očna poliklinika, dr. Sefić.